Pored prognoziranja izbornih rezultata na predstojećim izborima, glavno pitanje u Srbiji trenutno je i ko će biti novi selektor reprezentacije Srbije. Dragan Okuka priča upravo na ovu temu. Kako Okuka gleda na ovo mesto, šta raditi s reprezentacijom, koji kvalitet imamo, da li imamo mogućnosti da napravimo nešto kvalitetno? Mislim, čitamo štampu, dešava se sad u Srbiji izbor selektora, neki odustaju, neki se reklamiraju, neki se predlažu. Normalno, svaki iole uspješan trener da laže ako ne kaže da mu je cilj i kruna karijere da bude selektor, posebno svoje zemlje. Ja to nisam nikad krijao i nadam će se jednog dana dobiti šansu, da li sada, da li prije ili poslije, ali koji pukovnik ne bi bio želeo da bude general. Moram da kažem da u ovom momentu, bez obzira što nismo otišli u Brazil i što smo propustili jednu veliku šansu, i zadnje utakmice koje smo igrali pokazali da imamo kvalitet za Brazil. I šteta je da takvi fudbaleri koji sad igraju u velikim evropskim klubovima, u Engleskoj, Njemačkoj, u Portugaliji, u Španiji, neće vidjeti Brazil. A moram da kažem da je Mihajlović kao prethodni selektor tu selekciju selektirao, da je napravio dobru kostur i bazu i da budućem selektoru, bez obzira ko to bio, ostavio jedan sjajan materijal, jednu sjajnu generaciju i bilo ko da bude selektor budući ovdje ne treba da razmišlja da ode na evropsko prvenstvo, nego treba da postavi sve veće ciljeve, da napravi jedan dobar rezultat. Jer ova generacija fudbalera koji sam i ja, već sam rekao, neke trenirao u mladoj selekciji, igrao u velikim evropskim klubovima, puno ih ima, ne treba da se zadovoljava sa malo i da kaže mi odemo na evropsko prvenstvo, treba biti daleko veći cilj.